na travu, sami provociraju, pa to je stvarno skandalozno. Čemu to, dragi naši fudbaleri iz Splita? Umjesto da igrate fudbal, došli ste u Beograd da provocirate prvaka Evrope. Niste se sad čak ni setili cveće da donesete i da čestitate fudbalerima. Lijadi do Tošića. Tošić polako kao na rekreaciji. A onda Ignjatijević. Pokušao je Milovanović da odigra dupli pas sa Trifunovićem, to očigledno nije uspelo i imaće mnogo toga na poluvremenu Kristić da kaže svojim igračima. Isak, Koroman. Dobar centar šut, odličan centar šut, tamo je bio Kadu. Ali intervenisala je odbrana Čačana, Zoran Antić. I vidite da nikoga nema na polovini Crvene zvezde, kao da tamo piše zabranjeno je gaziti travu. Jedno je dobio žuti karton. Lijadi, mladi štoper iz Gane, zatim Duško Tošić, međutim greška i lopta pripada igračima Crvene zvezde. Kadu, Brazilac koji je majstor driblinga na malom prostoru, evo i Koromana. Koji je također majstor driblinga, ali na velikom prostoru. Pa Koroman stvarno je veliki majstor, znao mnogo fudbal, međutim šteta je što u ovom momentu on mnogo više zna o noćnom životu i splavovima u Beogradu. Isak. Eto, toliko sa gradskog stadiona u Subotici, da još pogledamo i statistiku, iako što bi Mourinho rekao, statistika ništa ne znači. Da, ja kažem statistika je kao bikini, otkriva sve, a ne pokazuje ništa. Tačno.